Prvi put na konkursima mladi odmah dobijaju novac za početak biznisa u poljoprivredi i ruralnim krajevima. Princip konkursa inače je refundiranje novca poljoprivrednicima nakon kupovine opreme, ali je zbog motivacije mladih ovoga puta promenjen. Mogu da se jave čak i lica koje nemaju registrovano gazdinstvo, da pod uslovom da su mlađi od 40 godina, ali u momentu potpisivanja ugovora bit će dužni da to gazdinstvo osnuju kad budu već izvesno znali da će ta sredstva ostvariti. Takođe postoji lista prihvatljivih investicija koje se mogu investirati i sufinansirati od strane pokrajine. Prvi put poljoprivredni sekretarijat najavljuje sufinansiranje kupovine stubova za podizanje vinograda. Pokrajina je povećala budžet za poljoprivredu, a princip je da se novac ravnomerno rasporedi po vojvođanskim regijama. Za podizanje vinograda, baš smo danas o tome razgovarali, tako da izvesno da će se to desiti u drugoj polovini godine nakon usvajanja rebalansa sada u junu mesecu. Raspisat će se novi konkurs i druga tura, da kažemo, konkursa za ovu godinu po svim merama koje su i do sada postojale. Početkom prošle sedmice Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu objavio je konkurs za unapređenje prerade voća, povrća i grožđa.